šta ste radili sa predsjednikom vlade u Beogradskoj patrijaršiji, kako je vaša uloga kao ministra financija bila tamo i zar vam ne bi bilo pametnije da ste se bavili budžetom, da ste sjeli sa kolegama iz parlamentarne većine i počeli da radite na usaglašavanju amandmana koji su predloženi, jer sam vas podsjetio da je vlada u kojoj sjedite jedina vlada u Evropi u ovom momentu koja nema budžet. A vi jedini ministar financija koji nije uspio da obezbijedi podršku za budžet. S druge strane, mislim da ste malo i kontradiktorni, jer je nelogično da za jedan akt tvrdite da je najbolji u istoriji, a da istovremeno nijeste u stanju da parlamentarnu većinu koja vas je izabrala za ministra ubijedite ne da je najbolji u istoriji, nego da dobije makar prelaznu ocjenu. Valjda ekspertska vlada treba da ima jasan odnos bez radnih grupa u odnosu na neka teorijska pitanja. Jedno od elementarnih teorijskih pitanja, i time završavam, uvaženi predsjedniče, jeste da li je vaša vlada za koncept progresivnog oporezivanja ili joj je bliži koncept proporcionalnog oporezivanja. Ja imam jasan stav u odnosu na tu temu, partije koju predstavljam ima jasan stav u odnosu na tu temu, kolegi iz parlamentarne većine čini mi se da imaju jasan stav na tu temu, jedino vi nemate jasan stav na tu temu, zbog čega ste, evo, upoznali javnost da ste formirali radnu grupu. Dakle, mnogo od onoga što je javnost očekivala od vas, svih vas iz vlade, nije ispunjeno, a najveće razočarenje je upravo u tome što vlada koja sebe naziva reformskom do sad apsolutno nije pokazala nikakav reformski potencijal u bilo kojoj oblasti, a posebno ne u oblasti ekonomije. Hvala vam.